أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. نكا سلاوة إزاه وزيشنوغ الله سبحانه وتعالى ستوريتلو سفي سفيتوا. Šaljemo selam i salavat na posljednje Božje poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, njegovu časnu porodicu i njegove ashabe. Molim uzvišenog Allaha Dželšanu da ovo moje današnje izlaganje bude razgovjetno, učinkovito, razborito, ako Bog da inšala da se svi okoristimo. Molim uzvišenog Allaha Dželšanu da naše posljednje riječi, kad se budemo rastavljali s ovim svijetom, kada Melekul Meut bude došao, da nam uzma dušu, da nam budu la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah, ako Bog da inšala, i da nas Allah Dželšanu uvrsti među svoje odabrane robove. Jedna od mojih današnjih tema jeste berzah. Da malo saznamo šta je berzah, kako proces kada bude došao melek smrti, melekul meut, melek smrti, ili kako mi to nazivamo u našem bosanskom jeziku, Azrael, melek Azrael, kada dođe da nam uzima smrt, da nam uzima dušu, da vidimo kako traje taj sav proces, naravno bazirano na kuranskom učenju i hadisu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Pa eto da odmah počnemo od samog početka. Šta znači riječ berzah? Berzah je riječ arapskog porijekla i označava pregradu. Nešto razdvaja dvije stvari, da se ne sastaju. Pa, na primjer, Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu, u suri Ar-Rahman u 19. ajetu kaže: "A'udhu billahi minash shaytanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, marajal bahrayni yaltaqiyani, bejnehuma berzehun la jebgijan, fe bi eji ala i robbikuma tukeddiban." Što u prijevodu znači: pustio je dva mora da se dodiruju, između njih je pregrada i oni se ne miješaju. Pa koju blagodat gospodara svoga poričajte? Evo, u fizičkom obliku riječ berzah znači da postoji jedna barijera, jedna pregrada između dva mora koja se dodiruju, ali se ne miješaju. Znači, u ovom kuranskom ajetu, sura 55. Ar-Rahman, što u prijevodu znači milostivi, u 19. ajetu Allah Dželšanu spominje riječ berzah, koristi se riječ berza, koja znači da kao pregrada između dva mora koja se dodiruju, ali se njihove vode ne miješaju. U jednom drugom, u metafizičkom smislu riječi berza spominje se u jednoj drugoj sure, a to je sura 23. po redu u Kur'anu, a zove se El Mu'minun, u prijevodu znači vjernici, a Allah Dželšanu kaže: "La'alli a'malu salihan fima taraktu kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yawmi yub'athun." Što u prijevodu znači: kada da uradimo kakvo dobro u onome što sam ostavio, nikada. To su riječi koje će on uzalud izgovoriti, pred njima će prepreka biti sve do dana kada će oživljeni biti. Ovaj se kuranski ajet odnosi na ljude koji kada im se duša bude uzimala, kada umru, koji će govoriti: vrati nas da uradimo ponovo, vrati nas na ovaj svijet, evo gdje se danas nalazimo, da uradimo neki hajr, da uradimo nešto dobro. I ovdje se isto spominje berzah. Allah Dželšanu kaže da će oni
pred njima će prepreka biti sve do dana kada će oživljeni biti. To je znači to mjesto koje će rastavljati ovaj svijet koja će rastavljati ovaj svijet za naše duše od onog momenta kada naše duše izađu iz naših tijela pa sve do oživljenja. Imamo nekoliko ajeta u Kur'anu gdje Allah subhanahu wa ta'ala indirektno ukazuje na to da će biti, da će naše duše ispaštati, da će prolaziti kroz kazne od onog momenta kada naša duša napusti, naša duša napusti naše tijelo, da će postojati neka vrsta kazne i u kaboru prije nego što dođe do samog suđenja. Tako da, na primjer, u suri, u devetoj suri po redu, suri Etaube, pokajanje, što u prijevodu znači u ajetu 101. uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala kaže Bismillahirrahmanirrahim وَمِمَّنْ حَوْلَكُمْ مِنَ الْأَعْرَابِ مُنَافِقُونَ وَمِنْ أَهْلِ الْمَدِينَةِ مَرَدُوا عَلَى النِّفَاقِ لَا تَعْلَمُهُمْ نَحْنُ نَعْلَمُهُمْ سَنُعَذِّبُهُمْ مَرَّتَيْنِ ثُمَّ يُرَدُّونَ إِلَى عَذَابٍ عَظِيمٍ, što u prijevodu znači među beduinima oko vas ima licemjera, a ima ih među stanovnicima Medine koji su licemjerstvo spretni, ti ne poznaješ, ali mi poznajemo. Mi ćemo na dvostruke muke staviti, a zatim će biti u veliku patnju vraćeni. Iz ovog kuranskog ajeta znači da će biti neka vrsta kazne za naše duše od onog momenta kada naše duše napuste naše tijelo prije nego što budu išle u džehennem. Ja se nadam, evo odmah ovdje da popravim, ja se nadam ako Bog da inšala da mi vjernici Allahovom voljom i našim radom i trudom, ako Bog da, nećemo biti među tim dušama, ali evo se hoću samo da ovim kuranskim ajetima da kažemo da ima, da će biti neka vrsta patnje i prije nego što dođe samo ulazenje u dženet ili u džehennem, ili patnje za nevjerničke duše ili koji su prepisivali Allahu Dželšanu druga za širk ili nisu vjerovali u Allahu Dželšanu ili su bili, pretvarali se da su vjernici, a u stvari su bili munafici, za njih će biti patnja, znači od onog momenta kada duša ispusti napusti tijelo, a za vjernike, ako Bog da inšala, bit će jedno ugodno, lijepo osjećanje. Pa evo u daljoj ovoj lekciji, ako Bog da, ćemo da govorimo šta će se desiti sa našim dušama kad, ako Bog da inšala, kad napuste naše tijelo. Pa evo da krenemo. Pa evo da još jednom se posjetimo kad nastupa, kad naše duše idu u berzah ili kad nastupa vrijeme berzaha za naše duše. Onog momenta kada duša permanentno napusti naše tijelo, odmah od tog momenta naše duše odmah počinje vrijeme berzaha. Mi znamo da, na primjer, u toku spavanja, dok spavamo, da naše duše napuštaju privremeno naša tijela. Međutim, kako bi objasnili, još uvijek postoji neka nevidljiva veza, neka nit, neki konac sa duše i tijela, tako mi kad se probudimo, naše duše se ponovo vraćaju u naša tijela. Međutim, onog momenta kada nam dođe melek smrti da nam oduzme našu dušu, kada dođe do rastanka, permanentnog, zvaničnog rastanka između tijela i duše, onda počinje stanje berzaha. Što se tiče samog vremena, berzarskog vremena, mi ne možemo da razumijemo, niti možemo da upoređujemo vrijeme ovo koje mi koristimo na ovome svijetu i vrijeme u berzahu. Ne znači da osoba koja je umrla, Bog zna, prije nekoliko godina, da će ona duže vremena da bude u berzahu nego mi. Mi to jednostavno, koncept vremena je totalno drugačiji. Zna se i govori se da će, ako Bog da inšala, za duše vjernika, pošto će duše vjernika, ako Bog da, imati lagodan, lijep,
lijep život, lijepo mjesto u Berzahu, da će biti, da će vidjeti svoje mjesto u dženetu i tako dalje, tako da će to vrijeme ljudima, vjernicima brzo proći. A period Berzaha počinje od onog momenta, kao što sam rekla, kada duša permanentno napusti naše tijelo, pa sve do trećeg puhanja u sur, kada se, ako Bog da, inšala, pred sudnji dan, kada se trećim puhanjem ponovo duše budu vraćale u naša tijela. Pa da vidimo koja je razlika između ruha i između džeseda, između tijela koje mi imamo. Znamo kada je Allah subhanahu wa ta'ala stvorio Adema, da ga je stvorio od kleja, od zemlje, i onda nakon izvjesnog vremena on je udahnio od svog ruha. E sad ovdje moramo biti pažljivi, kad se kaže od svog ruha, to ne znači da je od svog ruha, da imamo mi dio božanstva u nama, to nije tačno, nego Allah dželšanu nekad kaže, na primjer, za Kjabu, da je to njegova kuća, da bi na neki način pokazao posebno poštovanje ili uzdigao čast nečome. Allah dželšanu naziva moja kuća moja deva ili moja duša, što ne znači, kao što je to neko pogreši, da je to dio od Allahovog ruha, ne nikako, nego jednostavno Allah dželšanu je stvorio ruh i onda udahnuo u Adema alejhiselama. Prema hadisima saznajemo da je ruh udahnut odozgo, sa početka glave, kako Allah najbolje zna kako, ali kako je ruh dolazio, kako je duša ulazila polako u tijelo, kada je došla do samog nosa, onda je Adem alejhiselam kihnuo i odmah je rekao elhamdulillah, zahvalio se Allahu dželšanu. Nikoga nije naučio, što znači da je to u našoj fitri, da je to u našoj biti, da se zahvalimo Allahu dželšanu, na što je Allah subhanahu wa ta'ala odgovorio jerhamu kellah ja Adem. To su bile prve riječi koje je Allah subhanahu wa ta'ala odgovorio Adamu. Nakon toga znamo da je polako duša ulazila u tijelo i prolazila kroz tijelo Adama alejhiselama, i još kad je došla u oči i onda kroz ruke, i kad je Adam alejhiselam vidio svu tu ljepotu dženesku, on je jednostavno pokušao da krene, da to prihvati, da to uzme, da uživa u tome, međutim da još duša nije naravno bila u nogama, tako da nije mogao da se pokrene, i onda istog saznajemo, i tako Allah dželšanu nas i opisuje u Kur'anu, da smo mi nestrpljivi, da smo mi od žurbe, da jednostavno ne možemo čekati. E sada imamo, šta je u stvari ruh? Allah, mi znamo samo malo o duši, o ruhu, onoliko koliko nas je Allah subhanahu wa ta'ala podučio u Kur'anu i hadisu, a to je svega malo. Evo da navedem jedan primjer. Jevreji su htjeli da ispitaju, u stvari jedna grupa Kurejšija je krenula prema Medini u želji da pitaju Jevreje, da i oni poduče, da kakva pitanja da postavljaju Muhammedu alejhiselamu, da ga testiraju, da vide da li je on u stvari Boži poslanik, jer nakon što su pokušali da kupe Boži poslanika, da mu daju prestižna mjesta ili šta god bude on već želio, samo da se odrekne te svoje poslaničke misije, on jednostavno nije to htio, pa su oni pokušali, eto, daj da vidimo šta je taj čovjek, šta on ima, i onda su znali da Jevreji, da su oni već primali neku knjigu od Allaha dželšanu, pa i oni imaju više znanja nego što imaju stanovnik Kurejšije Mekenlije, pošto oni nisu imali dodira sa objavljenim knjigama, i otišli su da pitaju Jevreje da pomognu, kakva pitanja da postavljaju Muhammedu alejhiselamu, kako bi ga ispitali da li se doista radi o Božijem poslaniku ili se radi samo o nekoj osobi koja izmišlja da je Boži poslanik. Kada su došli kod Jevreja, oni su im rekli, između ostalo, da ga pitaju tri pitanja. Među tim pitanjem bilo je da ga pitaju o duši. Pa u suri Al-Isra oni kažu, Allah dželšanu onda ponavlja to pitanje, kaže, bismillahirrahmanirrahim, wa yas'alunaka 'anir ruh
قل الروح من أمر ربي وما أتيتم من العلم إلا قليلا. Gdje Allah Dželšanu kaže pitaju te o duši, samo gospodar tvoj zna o duši, a vama je svima dato malo znanja. Evo, šta su se jevreji nadali ako Muhammed Aleyhisselam bude davao neki odgovor sa puno znanja, neki filozofski odgovor sa puno znanja, da on poznaje šta je duša, oni bi to na neki način protumačili da se radi o lažnom poslaniku. Međutim, Muhammed Aleyhisselam je onako odgovorio kako Allah Dželšanu mu je rekao, pitajte o duši, vi o duši znate malo, ljudima je dato, o duši zna samo Allah Dželšanu, ljudima je dato posve malo znanja. I jednostavno na taj način i s tim odgovor je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem položio taj njihov ispit. E sada vidimo u Kur'anu na kojim mjestima i u stvari kako Allah Dželšanu upotrebljava riječ ruh, jer je to ruh riječ za dušu. Pa, na primjer, u Kur'anu se Meleka Džibrila, alejhi selama, Allah Dželšanu zove ruh. Na jednom mjestu u Kur'anu ga poziva ruh. Isto tako, za Kur'an Allah Dželšanu kaže da on šalje ruh. A šta šalje? Šalje Kur'an. Znači, Kur'an objavu on naziva ruh. Zatim zove ruh isto tako dušu ili što je Džibril alejhiselam udahnuo u Merijem, isto tako se zove ruh. Pa Allah Dželšanu zove Isa alejhiselama ruh. I onda tako da se da u jednom drugom mjestu kada je bila borba, kada se muslimani borili protiv Kurejšija, borba, bitka na Bedru, i tada Allah Dželšanu šalje svoju pomoć i tu isto tu svoju pomoć, tu blagodat, pomoć koje se šalje ashabima, Allah Dželšanu isto tako naziva ruh. I ruh je isto to što je Allah subhanahu wa ta'ala udahnuo u Adama alejhiselama. E sada ovdje samo da kažemo da napravimo razliku, da je duša, da je ruh ili dušu Allah subhanahu wa ta'ala direktno sam on udahnuo u Adama alejhiselama, a ostalim svima nama kada je Adam alejhiselam bio na Arefatu, na tom mjestu je iz njegove leđa ili od njegove duše, Allah najbolje zna, da je izvađena ili da su stvorene ostale duše. E sada, Allah Dželešanu u sure Al-A'raf, on pita ostale duše i govore, zar vam ja nisam vaš gospodar? I one su odgovorile da jesu, da je Allah Dželešanu gospodar. Znači, prije nego što duša je došla u naše tijelo, sve su duše priznale da je Allah subhanahu wa ta'ala gospodar svih nas, da nas je on stvorio, i da vjeruju. Ovdje je važno napomenuti da mi nemamo gotovo, da nemamo apsolutno nikakvog znanja, da je gajb znanje, gdje se nalaze te naše duše od momenta kada je Adam, kada su stvorene na Arefatu, u kojem mjestu se nalaze, šta se dešava. Jednostavno nemamo znanja, nemamo nekog znanja, samo znamo nakon što se začne je beba, nakon 4 mjeseca ili određenog perioda, da dolazi melek i da onda on udahnuje dušu u bebu. Jednostavno od tog momenta pa sve do momenta dok ne dođe melekul meut, duša se nalazi u našem tijelu. Poslije toga, evo, nalazi se u berzahu, što i jest današnja tema našeg ovog predavanja. Mislim da je važno ovdje napomenuti i nefs. Često puta spominje se riječ nefs, pa da vidimo koja je korelacija, koji je odnos između duše i nefsa. Moramo da kažemo da na nekoliko mjesta, možda 2 mjesta, da se spominje u Kur'anu nefs,
da ujedno, da ujedno se misli i na dušu, ali u većini slučajeva da je posebna riječ za nefs, a posebna riječ za dušu. Nakon svih tih nekakvih istraživanja i govora i rasprava možemo u kratkim crtama ili riječima da zaključimo da je u stvari nefs odnosi na kombinaciju duše, tijela i intelekta, akla. Znači, kad je čovjek živ, kad ima pamet, kad ima dušu i kad ima tijelo, da se to odnosi na nefs kako bi mi ti rekli, to je to self, to smo mi, to smo mi, jednostavno mi. Kada da ipak, na primjer, mnogi filozofi su razgovarali, vjerske discipline razgovaraju o tome šta je nefs, ima različitih kategorija nefsa i tako dalje, ali sve u svemu to nije tema današnjeg razgovora. Uglavnom, za nas je važno da razumijemo da ima nefs i nefs je taj koji nas, prema mišljenju dosta naših učenjaka, koji nas iskreće i nagovara na činjenje loših djela. To je prema mišljenju nekih učenjaka. Neki učenjaci smatraju da ima i duša koje nas, da je nefs i duša, da je to u stvari jedno i da mogu da nas da nas inspirišu da radimo ili dobro ili zlo. Allahu alem, uglavnom, evo, znamo da se i u Kur'anu spominje nefs, a znamo isto tako da se spominje i riječ ruh, duša, što znači. E sada mi ćemo malo da govorimo o odnosu, šta se dešava onog momenta kada mi završimo našu dunjaličku misiju, kad nam istekne vrijeme ili rok života na ovoj zemlji, šta se dešava s našom dušom od momenta kada vidimo da nam je došao Melekul Mejt da nam uzme dušu. Pa evo, počet ćemo, ako Bog da, s tim izlaganjem. Ovo kazivanje se zasniva na jednom hadisu kojeg je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem jednom prilikom dok su muslimani bili na mezarju, dok je se kopao mezar i on su čekali da se klanja dženaza jednom ashabu, i Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je pogledao 2-3 put u nebo i govorio: molite Allaha džošanu da vas sačuva od kaburskog azaba. I onda je počeo da govori da kada osoba napušta ovaj svijet, da mu dolazi grupa meleka. Da mu dolazi grupa meleka i naravno osoba koja je pred smrt, ona vidi tu delegaciju. Ako se radi o osobi vjerniku koji je vjerovao Allaha džošanu, učinio dobra djela, izbjegavao loša djela, onda ta delegacija je velika. On je vidi u jednom lijepom svjetlu. I kako se oni približavaju, on vidi meleke u lijepom, lijepom izgledu, lijepog mirisa. I kako se oni njemu približavaju, onda približi mu se Melekul Meut. Kaže se da stane iznad njega i da onda govori duši da izlazi iz tijela. I onda duša polako, govori se u hadisu, da duša iz tijela vjernika izlazi kao kapljica po kapljica, kako se neko sjeća testije ili nekog ibrika ili nešto, polako izlazi iz tijela vjernika. I onda, eto, mi molimo Allaha džošanu da budemo među onima u tom momentu, da se sjetimo i da kažemo la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah. Zato, drage moje sestre i draga moja braća u islamu, što više provodimo vremena govoreći la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah, tako kada budemo u tom stanju, jednostavno kad budemo vidjeli delegaciju da nam dolazi, da se ne uplašimo, nego automatski da nam dođe ta naša rutina, da se prisjetimo dok smo još pri svijesti, da se prisjetimo i da kažemo ešhedu en la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah, la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah, tako da nam zadnje
inšala, so, kad napuštamo ovaj svijet, budu ešhedu en la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah, da svjedočimo da nema drugog Boga osim Allaha i da je Muhammed sallallahu alaihi wa sallam njegov poslanik. Uglavnom, duša izađe iz tijela vjernika i onda meleci je sakupe ili sklone ili uzmu je u jedan lijep, bijeli, mirišljivi čašak ili, koji ima izuzetno lijep miris. I onda s tom dušom oni okupe tu dušu i polako idu prema nebu. Kako idu prema nebu, onda dozvoljeno im je da idu od prvog neba do sedmog neba. Na svakom nebu meleki koji čudnu taj divan miris koje se čuje od duše vjernika, oni onda pitaju čija je to duša, kakav je to tako lijep miris. E onda ovi meleci što nose dušu, što su, onda oni govore to je duša toga i toga. I onda spominju čovjeka onakvog kako je narod govorio o njemu. Naprimjer, ako se radi o osobi koja je bila darežljiva, o, to je duša te darežljive osobe što je pomagala, što je radila, ako je bila osoba klanjača koji čuvala namaz, o, to je ta osoba koja je čuvala svoj namaz, a koji je bio postač, o, to je ta osoba što je postila, uglavnom one atribute, pozitivne, lijepe atribute što je o njima narod govorio. E sad ovdje je veoma važno i jedno i drugo. I za osobu koja umire, koja živi u stvari, svima nama je važno da vodimo računa, da se čuvamo tuđeg haka, da ne bi, ne daj Bože, nekoga povrijedili, da ne bi, ne daj Bože, nečiji hak, nečije pare, nešto uzeli što nama ne pripada. Jednostavno da vodimo računa o tuđem pravu. Svaka osoba s kojom mi živimo i dolazimo u bilo kakvu interakciju, komunikaciju, ima određeno pravo nad nama, vodimo računa da ne prekršimo to pravo tako da nas ne bi zvali lažljivcem, tako da nas ne bi zvali pogrdnim imenima, nego da nas narod sjeća po našim finim, lijepim karakteristikama. Gledajmo u svim momentima, ako je moguće, da na svaku osobu ostavimo jedan dobar dojam, jer sve te komplimente koje nam narod daje u toku našeg života, meleci pišu i tog momenta kada budemo išli prema Allahu Dželešanuhu, onda će meleci da spominju te pozitivne karakteristike, epitete ili dobra djela koje smo mi radili. I kada dođu do, i tako će biti dok ne dođe do Allaha Dželešanu, kad dođu do Allaha Dželešanu, onda će Allah Dželešanu reći da upišite moga roba u knjigu velikana ili jun, to su gdje su duše vjernika. I kada je upisano u ili jun, u knjigu velikana, vjernika, muslimana, onda se vraća duša u tijelo, ponovo se vraća u mezar, ili bez obzira, imamo dosta slučajeva gdje se ne zna gdje su mezarovi ili gdje se nije klanjala dženaza, jednostavno nema tijela, ali Allah najbolje zna. Uglavnom, na neki način dolazi do sjedinjenja duše i tijela i onda dolaze meleci munkir i nenkir i onda počinje ispitivanje. Pa ga kada dođu Allah Dželešanu, mi se nadamo da će nam Allah Dželešanu dati sigurnost u tim momentima kada trebamo da odgovaramo na pitanje munkira i nenkira. I ovdje je veoma važno, ovo nije teoretska pitanja da mi možemo naučiti pa onako izbiflati. Ne, pitanja koja budu bila, na primjer, pitanje će biti ko ti je gospodar. Mi nećemo moći odgovoriti ko nam je gospodar ako ne budemo živjeli i radili prema vjerovanju i vjerovanju Allaha Dželešanu, prema njegovim naredbama i zabranama. Znači, mi moramo vjerovati la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah i da vjerujemo i da živimo prema svim u skladu njegovih naredbi i zabrana. Znači, prvo pitanje koje će nas meleci upitati, a to je munkir i nenkir, a to će biti ko ti je gospodar, a onda vjernik će odgovoriti moj gospodar je Allah subhanahu wa ta'ala. E onda će dalje biti pitanje koja je tvoja vjera.
onda muslimane, pošto su živjeli u skladu propisima vjere, jednostavno živjeli islam, njima će lako, ako Bog da, nama će lako biti odgovoriti, naša vjera ili moja vjera je islam, a onda će biti pitanje, a ko je onaj čovjek koji vam je poslan, onda će oni odgovoriti, on je Allahov poslanik, pa će meleci upitati čime to potvrđuješ, a on će odgovoriti, čitao sam Allahovu knjigu i vjerovao u ono što tamo piše. Zatim će se čuti zatim će se čuti glas Allaha subhanahu wa ta'ala, istinu je rekao moj rob, pripremite mu mjesto u džennetu i otvorite mu džennetska vrata. E, pogledajte, tog momenta, kada, ako Bog da inšala, položimo taj ispit, osoba koja je zaradila, koja će, ako Bog da, ući u džennet, do njega će doprijeti lijep i ugodan džennetski miris, a kabur će se proširiti koliko njegove oči mogu vidjeti. Zatim će mu doći čovjek u jednom lijepom izgledu, pa će lijepo mirisati, imaće lijepu blagu lice, pa će ga osoba opitati, a ko si ti, imaš tako lijep izgled, pitom, kako mi imamo običaj reći, kad vidimo neku osobu, kažemo, a Bože, je pitoma, nekakva fina, merhametli, fina osoba. E tako i mi kad vidimo tu osobu u našem kaburu, a on će odgovoriti, ta osoba će odgovoriti, ja sam tvoja dobra djela i ja to neću napuštati sve ako Bog da do sudnjeg dana. Alhamdulillah, ovo su sve lijepe vijesti i jedna dobra motivacija za sve nas vjernike da se potrudimo dok smo na zemlji, da iskoristimo vrijeme, da se približimo Allahu Dželšanhu, da steknemo njegovo zadovoljstvo kroz naše ibadete, kroz činjenje dobra djela i čuvanje zabrana i bježanje jednostavno svih zabrana koje Allah Dželšanhu nama zabranio. Isto tako je važno da poravnamo račune, da ako imamo neke međusobne odnose koje nisu dobre sa nekim osobama, da to vodimo računa, da to izravnamo, da nazovemo osobu ako smo nekoga uvrijedili. I uglavnom, što god možemo da uradimo na ovome svijetu, dobro je da uradimo. Sada, ja znam, nekad ponos nam ne da, nekad smo preponosima, šta ću ja njemu da ja budem pod nogama ili da ja uvijek budem prva, bolje je, vjerujte, biti prva ili prvi na ovome svijetu, progutati sve moguće ponose ili aroganciju što imamo, uništi da ne postoje, a da ako Bog da inšala, kada dođe vrijeme da nam dođe melekul meut, da nam uzima dušu, da uzima nam na najljepši način i da budemo fini sa narodom. I jednostavno, onoliko koliko možemo, naravno, onoliko koliko možemo, jer naš prvenstveno jedno glavno pravilo svima da nam bude jasno, mi nismo došli na ovu zemlju da svima ugađamo, definitivno ne. Naš je cilj i naša glavna primarna misija da ugađamo Allahu subhanahu wa ta'ala. Ostalo je sve sekundarno. Znači, mi moramo da čuvamo hatur Allaha Dželšanu. Mi ne možemo sad, ako nas osoba pozove na rođendan svoga djeteta, a tamo znamo da će biti alkohola, da će biti stvari koje se rade, gdje se krše Allahove propisi, da mi, da bi sačuvali hatur te osobe, da mi idemo i da budemo tamo u društvu gdje se pije alkohol. Nema nikakvog, to ne trebate apsolutno da razmišljate hoćete li vi izaći iz hatura ili povrijeti tu osobu. Ne smijete ići na tim mjestima gdje se krše Allahovi propisi, nemojte o tome da razmišljate. Opet ponavljam, u ovom slučaju kad kažem da budemo fini sa drugima, da vodimo računa, da nekoga ne povrijedimo, to se naravno odnosi da ne bi bespravno napali neku osobu, da ne bi ukrali ili uzeli, otuđili tuđi imetak. Uglavnom, u onim situacijama gdje ne dolazi sa kontradikcijom sa Allahovim propisima. A u onim momentima gdje nas prijatelj ili rodbina ili ne znam ko poziva, a što nije u skladu sa islamom, nemojte o tome ne razmišljati. Uvijek je prioritet Allahova naredba, ne nikako niti naši prijatelji, niti rodbina, ni jednostavno niko. Dalje, znači,
ako Bog da inšala, šta je lekcija iz ovog svega? Lekcija je da nastojimo da što češće učimo i izgovaramo riječi ešhedu en la ilaha illallah wa ešhedu enne Muhammeden abduhu wa rasulu. Što češće da nam to bude rutina. Jednostavno la ilaha illallah Muhammedun rasulullah, la ilaha illallah Muhammedun rasulullah. Tako kad dođe taj zadnji čas da nam dođe melekul meut, ipak će to biti iz da nam dođe melekul meut, da mi ipak da nam dođe ta naša rutina da odmah izgovaramo la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah, la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah, i ako Bog da nam to budu zadnje riječi da preselimo kao mu'mine, onda molimo Allaha Dželšanu da nas učvrsti, da nam zadnje riječi budu la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah, i onda kada budemo polagali račun u kaburu, ako Bog da nam Allaha Dželšanu dadne tu sigurnost, da budemo sigurni kad nas meleci budu pitali, da možemo, ako Bog da odgovorimo ta pitanja, ako Bog da inšallah, Allah će nam dati tu sigurnost, ko će nam drugi pomoć nego Allah subhanahu wa ta'ala, i da odgovorimo i da položimo i taj ispit i da budemo među onim ljudima koji će Allah Dželšanu upisati u knjigu velikana ili jun knjigu velikana, i da vidimo, ako Bog da inša, da nam Allah Dželšanu pokaže naše mjesto kad budemo u kaburu, gdje će biti u dženetu, da osjetimo miris, i onda kad muslimani, mu'mini, kada su u kaburu i kada vide svoje mjesto u dženetu, oni će onda požurivati, reće Allahu dragi, ubrzaj dan suđenja, pošto oni već vide, ako Bog da inša, da će biti u dženetu i kakvo lijepo mjesto i očekuje, kakav divan miris će veći osjećati. Isto da napomenem da ako Bog da inšala osoba kada preseli na ahiret, ja tačno ne znam u kom momentu će to biti, ali uglavnom da će ostale duše, duše naših poznanika, rođaka, roditelja, bez obzira o kome se radi, ko je preselio prije nas, a koga mi znamo, da će oni znati, eto, na neki način bit će obaviješteni da smo mi preselili, pa će i oni doći da nas vide, pa će pitati, jednostavno će, oni su na, kaže Muhammed alejhiselam, oni će se više obradovati osobi koja preseli na ahiret, nego što na ovome svijetu, što bi se mi obradovali nekoj našoj najbližoj osobi koju nismo vidjeli godinama. E tako i oni će se obradovati, i onda će početi pitati. Pitaće za svoje, kako mi je onaj, kako je onaj, kako je onaj, šta je se desilo s onim, šta je se desilo s onim. I ovdje iz ovoga isto tako moramo voditi računa da obilazimo svoju bližnju familiju, pa i kad preselimo, da znamo ako nam je preselio, ne znam, nija otac ili majka, pa kad budu pitali za ostalu braću i sestre, da znamo u kakvom su stanju i halu, ili ako nam je preselio brat ili sestra, da znamo u kakvom su stanju njihova djeca, jer naravno prvo što će pitaće za te svoje najbližnje, pa komšije, da imamo neku ideju. I tako, i onda će, kaže, među njima jedna duša reći, ostavte i sada na miru, ostavte i sada na miru, nek se malo odmori, ona je tek sad došla, ili on je tek sad došao i, eto, iz tog teškog ili dugog napornog putovanja, tek je došla na ovaj svijet. Tako, međutim, nažalost, moram da spomenem da će neko upitati za neku osobu koja je već prije preselila na ahiret, i pitaće kako je taj, a onda ova osoba koja je tek preselila će reći, pa kako za nije ovdje, ona je preselila prije mene nekad davno, što znači da neće sve duše biti na istom mjestu. Ovo što sam sad govorila, ovo će biti mjesto i društvo onih duša koje vjeruju Allaha Dželšanu, koje su izvršavale propise Allaha Dželšanu, čuvala se zabrana Allaha subhanahu wa ta'ala. A naravno bit će i duše koje će biti u teškim situacijama, kao što smo već vidjeli na samom početku ove lekcije, ovog predavanja, kad sam rekla da
da će biti duše koje će ispaštati i koje će snositi posljedice svojih grijeha i u kabru prije nego što uđu u džehennem ili prije nego što budu stanovnici Arafa, a znamo stanovnice Arafa da je to jedna grupa ljudi koja neće biti ni u dženetu ni u džehennemu, nego da će biti El Arafa, to je jedan bedem ili jedno brdo gdje će biti jedna grupa dok im se permanentno Allah džošanu, dok im ne riješi njihovo pitanje. Eventualno, kako naši učenjaci govore, eventualno oni će, ako Bog da, inšala, da uđu u džennet nakon što budu odgovarali za svoje grijehe koje su počinili, ako Bog da. Što se tiče osobe koja ne bude vjerovala u Allaha džošanu, prvenstveno ovo se odnosi na osobe koje ne vjeruju ili osobe koje su prepisivali druga Allahu subhanahu wa ta'ala, kada dođe njihovo vrijeme da presele, jednostavno bit će opozit, bit će kontra svemu ovome što smo rekli za ovu prvu osobu. Pojavit će se grupa meleka ili melekul meut ili delegacija koja će se pojaviti u strašnom, strašnom, strašnom obliku. Sa sobom će nositi jedan čaršav koji će biti jako ružan, imaće neugodan miris. Dušu kad budu vadili osobi koja ne bude vjerovala u Allahu džošanhu, kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u jednom hadisu, poredi kao da uzmete jedan češalj, gvozdeni češalj, a da vadi ili da pokušava da češlja mokru vunu. E tako će melekul meut ili melek smrti Azrael izvlačiti dušu osobi koja ne bude vjerovala u Allaha džošanu i ne bude činila dobra djela. Što to znači? Znači da duša ne želi da izađe iz tijela, ne želi da se rastane sa tijelom jer zna šta je čeka. I onda nakon što izađe, naravno mora izaći iz tijela, melekul meut ili melek smrti Azrael će izvaditi dušu, onda će staviti, zamotati to dušu i počeće da je nose gore prema nebu. I kako budu susrećali meleke, oni će reći kakav je to miris, kakav je to smrad neugodan, šta je to, i onda će meleci odgovarati, to je duša toga i toga, i onda će uzimati epitete te osobe, ako je osoba bila koruptirana, ako je lagala, ako je ubijala, ako je činila zulum, bilo šta, sve one epitete koje su ljudi koristili za njega dok je bila ta osoba na svijetu. Kad dođe do prvog neba, toj osobi jednostavno neće biti dozvoljeno da ona pređe, jer je to čast da duša ode pred Allaha džošanu i da Allaha džošanu pogleda i da bude zadovoljan sa tom dušom. Međutim, duša nevjernika i on neće uopšte dobiti dozvolu da pređu prvo nebo, nego će odmah biti naređeno da Allah džošanu će reći njima. U jednom u kuranskom ajetu se kaže, njima se nebeska vrata neće otvoriti prije će se ovo je hadis gdje se kaže njima se nebeska vrata neće otvoriti prije će uže kamile deve ovdje da popravim, u sure Al-A'raf, u sedmoj suri u Kur'anu, Al-A'raf, koja u prevodu znači bedemi, u 40. ajetu uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala kaže, onima koji dokaze naše budu poricali i prema njima se budu oholo odnosili, kapija nebeske neće se otvoriti i prije će debelo uže kroz iglene uši proći, nego će oni u džene tući. Eto, tako ćemo mi griješnike kazniti. Znači,
da nevjernici koji ne vjeruju Allaha Dželšanu i arogantno se ponašaju prema Allahovim dokazima, njima neće biti dozvoljeno da idu kroz nebeske visine, da dođu do Allaha Dželšanu, njima kapije neće biti otvorene, nego jednostavno tada će Allah Dželšanu, bit će im rečeno da se oni upišu u Sijin, to je stjesan prostor, tamnica, da se upišu u tu knjigu koja se zove Sijin. Znači, to će biti stanovnici Džehennema, a ne nikako stanovnici Dženneta. I kada se budu vraćali, kada se duša nevjernika bude vraćala, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže, a ovdje se onda je proučio, a ovo su ajeti, i 31. ajet sure El-Hajj, kaže kada se duša nevjernika bude vraćala. Znači, meleki su uzeli dušu nevjernika da je odnesu prema nebesima gore, prema Allahu Dželšanu. Međutim, pošto je to duša nevjernika, vrata nebesa neće se otvoriti, nego jednostavno Allah Dželšanu će reći upiši ga u knjigu poniženi, to je Sijin, knjiga je Sijin, ili što u stvari znači, to je tjesan prostor, tamnica. A Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže, kad se bude duša odozgo vraćala, kaže, i to su ajeti iz sure El-Hajj, 31. ajet, a kaže se, a onaj ko bude smatrao da Allahu ima iko ravan, bit će kao onaj koji je s neba pao i koga su ptice razgrebale, ili onaj kojega je vjetar u daleki predio odneo. Eto, to je otprilike ta razlika između, jedna od naravno od razlika između duše vjernika i nevjernika. Duša vjernika će biti u tako lijepom čašafu, mirisnom, odnesena od jednog neba do drugog, do Allaha Dželšanu, dok duša nevjernika neće im biti dozvoljeno uopšte da idu, da pređu u tu prvu granicu ili prva vrata nebeska, nego će biti jednostavno vraćena, eto, na taj način kako opisuje ajet iz sure El-Hajj. I onda će njegova nevjernička duša će biti sastavljena sa tijelom u kaburu, ili bez obzira, to već smo rekli, ako i ne radi se o kaburu, na primjer ako je bila neka saobraćana nesreća, uglavnom ima neki način, Allah najbolje zna koji, gdje će se duša sastavlja sa tijelom, i onda dolaze munkir i nenkir, meleci koji će postavljati pitanje, pa će ga upitati ko ti je rab, ko ti je gospodar, a on će odgovoriti isto na ovom, kada nas neko postavi nam neko pitanje, mi ne znamo, pa kažemo ne znamo, jednostavno ne znamo, jer ne možemo odgovoriti. I onda će ga upitati koja ti je vjera, onda će on isto odgovoriti, onda će ga ponovo upitati šta misli, ko ti je Boži poslanik, ili šta misliš o čovjeku koji vam je poslan, on će isto tako će reći, jednostavno neće moći da odgovori, zato što vidite, da je to intelektualno, da su to pitanja, svi bi mi, jel da, i nevjernici bi znali, pročitali, znaju šta je Islam, znaju koga mi vjerujemo, znaju ko je naš Boži poslanik, ali to nije pitanje da ti možeš naučiti odgovor i tamo odgovarati. To su pitanja koja jednostavno moramo živjeti. To su pitanja našeg života. Da li smo živjeli, da li smo vjerovali Allahu Dželšanu, da li smo živjeli Islam i da li smo živjeli ili slijedili Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, da li smo se družili sa Kur'anom i učili. Znači, to je jednostavno refleksija, ta pitanja koja će biti nama postavljena i odgovori, to je refleksija našeg čitavog života, ako Bog da, na ovome svijetu, i zato će vjernicima biti
lahko da odgovore. Alhamdulillah, osoba koja posti i klanja, vjeruje Allah, Đelšanu, pa mi živimo ovo od Ramazana, do Ramazana nestrpljivo čekamo da postimo, čekamo namaske, vaktove da klanjamo, učimo Kur'an, radimo ono što nam Allah, Đelšanu, naredio i tako da vjerujemo Allah, Đelšanu, izgovaramo la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, donosimo salavat na Muhammada sallahu alaihi wasallam, odružimo se sa Kur'anom i ako Bog da inšala Allahovom voljom i uz Allahovu pomoć vjernicima će biti lako odgovoriti, dok nevjernici neće moći odgovoriti zato što su poricali. Znali su šta je istina, ali su poricali istinu i onda će Allah Đelšanu odgovoriti da je da ta osoba laže jer je znala, jer je osoba znala šta je prava istina, ali je zbog svoje arogancije poricala i nije prihvatila vjerovanje u Allaha Đelšanu. I onda Allah Đelšanu će reći, otvorite mu, pokažite mu njegovo mjesto u džehennemu i onda će osoba vidjeti kako je mjesto u džehennemu, šta ga čeka. Onda će osoba da vidi svoje mjesto u džehennemu, vidjet će vatru, osjetit će toplinu džehennema, osjetit će smrad džehennema i onda kaže da će se kabur meza, da će se početi da mu se stiska, da ga, tako da će rebra prolaziti jedan pored drugog, da će jednostavno ulaziti, tako će im biti teže kaburski azab. Zato mi u našim dovama i molimo Allah Đelšanu da nam sačuva kaburskog azaba, da nam proširi i osvijetli ako Bog da naš kabur. I onda će se osobi toj koja je prošla kroz ta pitanja nevjerniku, onda će se pojaviti jedna osoba ružnog izgleda, strašnog izgleda, neugodnog mirisa. I onda će onda će ga upitati ta osoba, ko si ti? Ko si ti? Onda će on reći, ja sam tvoja djela koja si pripremio, koja si radio na onome svijetu. I tada će ta osoba da moli Allaha Đelšanu da se odgodi sudnji dan, bez obzira šta ta osoba, kakve god neugodnosti ima tu i osjeća toplinu džehennema i osjeća da mu je kabur stisnut, da nema prostora i pored njega će biti njegova ružna djela koja će konstantno imati smrad, neugodan miris, ipak zna da ga čeka još veća kazna u džehennemu i zato će moliti Allaha Đelšanu da odgodi sudnji dan, da odgodi sudnji dan. Evo da, ako Bog da išala ovo naše druženje, da prevedemo kraju. Naravno, dosta toga može da se kaže još o Berzahu, samo da napomenem da i sve duše neće biti imati isti položaj u Berzahu. Znamo da će najveće ili prestižno mjesto zauzimati duše Božih poslanika, neka je selam i salavat na njih svi, ako Bog da inšala, zatim odabranih ljudi, zatim naših šehida i tako dalje. Samo da napomenemo da inače naše duše imaju nekoliko stepena, pa smo već rekli da ima od onog momenta kada je Allah Đelešanu stvorio sve duše od Ademove duše i u tom periodu mi ne znamo ni šta se dešava s njima, zatim moment kada u utrubi majke kada žena zanese i kada meleci udahnu dušu u tijelo bebe, pa do momenta dok ne ispustimo dušu, dok nam melekul meut ili melek smrti ne uzme našu dušu. Eto, to je jedno drugo stanje. Zatim to stanje u Berzahu gdje ćemo biti. Molim Allaha Đelšanu da u svakom i onda ako Bog da u džennetu da ili džehennemu ili jedno privremeno stanje koje će biti, a to će biti stanovnici Al-Arafa. Molim Allaha Đelšanu da nas, ako Bog da, uvrsti među one u onu grupu s kojom će Allah subhanahu wa ta'ala biti zadovoljan, da nam pomogne da naše zadnje riječi budu ašhedu en la ilaha illallah wa ašhedu enne Muhammeden abduhu wa rasulu, da nam pomogne inšallah da odgovorimo na pitanja u našem kaburu onako kako ćemo steći zadovoljstvo Allaha Đelšanu, da budemo u društvu najboljih, najplemenitijih, da budemo u društvu
društvu Božih poslanika, odabranih ljudi, šehida, da Allah Dželešanu bude zadovoljan s nama, da budemo u grupi koja će jednog dana gledati lica ozarenih u Allaha Dželešanu, i to je naravno jedna od najvećih nagrada što mu'min može da dobije, da vidi gospodara svoga, a bit će jedna grupa ljudi koja će u dženetu sretna i vesela ozarenih lica, ako Bog da, gledati u Allaha Dželešanu. Eto, ja molim Allaha Dželešanu da i mi budemo u toj grupi. Draga moja braća i sestre, toliko od mene na temu Berzaha i na temu Berzaha za ovaj put. O tome se naravno može još mnogo, mnogo puta govoriti, pa i mi mnogo više govoriti, pa ćemo, ako Bog da, i još možda i napraviti, možda ću napraviti još neki video na ovu temu. Sad za sad toliko, do našeg sljedećeg druženja. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.